Ja vas pozdravljam našim vječnim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Molim Allaha uzvišenog subhanahu wa ta'ala, prije nego li počnemo sa našim dersom večerašnjim, da nas Allah obaspe njegovim rahmetom i njegovim ni'metima, o kojima nam je njegov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, donosio nam radosne vijesti o tim mnogobrojnim blagodatima i ni'metima koje Allah daruje onima koji kada bilo šta u ime njegovo ili radi njegovog zadovoljstva i zaluka nešto učine, onda ih očekuju te ogromne blagodati. A spomenuli smo u prošlom dersu hadis kojeg zaista rado uvijek se sjećam i sjetim kada su posrijedi ovakvi povodi našeg okupljanja, u kojem poslanik Allahov sallallahu alejhi ve sellem kaže, a prenosi ga Ebu Umame: kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men gada ila al-masjidi la yuridu illa an yata'allama khayran aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuhu sadaqa rasulullah. Kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, ko ode u mesdžid, ko porani u mesdžid, ne želeći time ništa drugo osim da se poduči kakvom je dobro, ili on da poduči nekoga kakvom dobro, imaće nagradu onoga koji je obavio potpuno hadž. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam Allah primi ovaj noćašnji i večerašnji ders i da nam upiše tu ogromnu, ogromnu nagradu, onaj nagradu potpunoga hađa. Allahumma amin. Mi nastavljamo dalje sa našim ciklusom predavanja o kaburskom svijetu, berzahu. Pa smo stali do poglavlja koje sam nagovijestio dakle prošli put, a to je da je, draga braćo i sestre, nemoguće govoriti o sudbini čovjeka
nakon smrti, a ne osvrnuti se na njegovu dušu, koja će ili tako ona uživati ili patiti nakon smrti. Dakle, to je vjerovanje ehli sunnetu. Pa postavlja se prvo pitanje, šta je duša? Kako Allah subhanahu wa ta'ala naziva sve dušom ili duh, kako ga naziva u Kur'anu? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra, Estaizu billah wa yas'alunaka 'anil ruh. I pitaju te Muhammede o duši. Povod ovog ajeta je da su Jevreji Medine htjeli da iskušaju poslanika, da ispitaju poslanika, da li im je namjera bila da ga provociraju više, najvjerojatnije više iz tih razloga, provokacijski, a možda i tako da vide zaista da se osvjeduju, da li je on poslanik. Pa su ga postavili mu tri pitanja. Muhammede, ili kako stoji tamo u tefsiru, ja ebel Kasim, o oče Kasimov, jer Kasim je bio tako prvi sin, za niko, odgovori nam, kaže, na tri pitanja. Dadi nam, kaže, odgovor ko su bili stanovnici pećine, to jest oni mladići, ashabul kef. Drugo pitanje, kaže, odgovori nam ko je bio Zulkarnejn. I treće pitanje, kaže, kaži nam šta je to. Kaži nam nešto o duši. Šta je duša? Pa je Allah poslani sada Allah se šutio. Tako. Dok nije dobio objavu. Između ostalog je tako sišao i ovaj ajet i pitaju te Muhammede o duši. Koju ruhom im emri robi? Reci im Muhammede. Stvar duše je tajna moga gospodara. Samo on zna šta je duša. Vama u titu ila kalila, a vama je dato vrlo malo znanja o duši. Doista je duša misterija, koju samo i tajna, koju samo Allah poznaje. Vrlo malo je nama dato znanja o duši. I to, dakle, malo što možemo kazati je ono što je prenio nama naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako Allah naziva dušu u Kur'anu? Imamo dva naziva ili dva termina. Imamo ruh, koji ste čuli tako u ovom ajetu, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. A imamo također i nefs. Čuli ste za nefs. Kune se Allah tako recimo u suri Eš-Šems, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Tako mi duše i onoga koje je sazdan. Tako da vidimo tako iz Kur'ana da Allah kad kada zove, spominje nefs, a spominje i ruh. Pa je ulema pokušala da da odgovor. Šta je ruh, a šta je nefs? Tako da imamo dva mišljenja, draga braću i sestre. Jedno mišljenje je da su to sinonimi. Dakle, se radi u samo jednoj stvari. Dva naziva za dušu. A imaju isto značenje, da je to duša ili duh. Ruh i nefs. Međutim, ima drugo mišljenje koje je po meni, ovako da kažem, moje mišljenje, onako, ne mora se niko slagati, kažem da mi je ipak malo nekako bliže mišljenje, jer ne bi, kaže ulema ta koja je pobornik ovo drugog mišljenja, ne bi, kaže Allah dželešanuhu tako, tek tako, nazivo, recimo, određene stvari s više imena. Kao, recimo, ne samo ruh i nefs. Evo, recimo, džeset i džism. Također, fuat i kalb. Sve su to, dakle, nazivi, recimo, fuat i kalb je srce. Ali ipak dva naziva. I svaki naziv ima svoje značenje. Tako, recimo, za tijelo, džism i džeset. Arapi naziva, recimo, tijelo sa džism i džeset, ali svaki termin ova ima svoje posebno značenje.
tako i duša. I ovo mišljenje drugo kaže ulema, da bi razdvojila između ova dva mišljenja, kažu, šta je ruh? Kaže, ruh je čisti duh koji kada se spoji sa tijelom, to jest džesedom, onda postaje nefs. I ovo je po meni zaista itekako jako mišljenje. Dakle, ruh je baška. Allah je stvorio prvo ruh, je tako? Prije nego da je stvorio tijelo. Znamo, recimo, da je u Ezelu šta se desilo. Kada je Allah sakupio sve duše, je tako? I napravio onaj ugovor, Misak, čuveni, je tako, kada je upitao, zar nisam vaš gospodar? Pa su svi posvjedočili duše. Dakle, kad, to je bio ruh. Ali kada je stvorio Allah, nakon što je stvorio tijelo, i kada je spojio ruh i džeset i tijelo, e onda, kaže, to se naziva nefsom. Svala. I tako isto i kada napušta tijelo, napušta ga šta? Napušta ga ruh. Dakle, ovo je jedno od jakih, i kaže ulema, i dok je god, kaže, duh, odnosno ruh u tijelu, to se zove nefs. A kada napusti tijelo, onda više nije nefs, nego ruh. Dokaz za to, normalno argumentirat ćemo, dokaz za to je i hadis u kojem je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao nakon što je umro poznati ashab radijallahu anhu Osman ibn Ma'zun, pa mu je poslanik zatvorio oči i kazao: inna ruha idha sa'ade tabi'ahu basar. Kaže, nakon što mu zatvorio oči, kada se duša, kaže, uspinje prema nebu, inna ruha idha sa'ade, to je kada napušta tijelo, pogled ga prati. To ovdje je spomenut ruh. Nije rečeno nefs. Pa je dakle ovo argument za ovo mišljenje. I kažu, tijelo u kojem je duša naziva se džism. To je džism. Kada je ruh u duši, kada je ruh, duh u tijelu, tada se tijelo naziva džism. Inače, kada nije to, onda džeset. Eto, samo da znate ove kuranske, dakle, onaj, termine, nazive, da ima svako ipak svoje značenje. Ulema se potrudila da onaj, razjašnjenje, tako, za ove nazive i termine. Da li je duša, postavlja se sljedeće pitanje, da li je duša stvorena ili nije stvorena? Većina uleme kaže da ipak je duša stvorena, i to se, kažu oni, potvrđuje Kur'anom, sunnetom i konsenzusom islamskih učenjaka. Mnogobrojnih ajeta ima. Samo evo onako usput da spomenemo, recimo, jedan od ajeta. Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay. Kaže Allah, to vam je eto Allah, gospodar vaš, stvoritelj svega. Pa kažu, čim je Allah ovdje rekao khaliqu kulli shay, da je stvoritelj svega, i duša obuhvaća. Ulazi pod time tako. Dakle, duša je stvorena. Allah je stvoritelj svega, kaže, pa i ruha, pa i duha, duše. Od Ibn Abasa, radijallahu anhuma, se prenosi da je rekao, veoma zanimljiv ovdje jedan onaj rivajet, poslušajmo ga, kaže, na sudnjem danu će se svako sa svakim spojiti. Vi znate da po našem učenju to ćemo koda, kada budemo s ovim završili, je tako i obračunom na sudnjem danu i mizanu i tako dalje, prije nego da govorimo o džennetu i džehennemu, šta? Prije nego da uđemo u džennet, morat ćemo, šta? Naše hakove međusobne da izmirimo. Tek tada ćemo moći ući u džennet. Pa kaže Abdullah ibn Abbas, na sudnjem danu će se svako sa svakim sporiti. Pa čak, kaže, i duša sa tijelom. Čak duša sa tijelom, zamislite joj.
Kaže, reći će duša tijelu. Činio si loša djela. A tijelo će kazati, ti si mi to naređivala. Potom će Allah uzvišeni poslati jednog meleka da im presudi. Melek će kazati, evo ovako, kaže, vaš primjer duše i tijela, je kao primjer, kaže, sakatog i slijepog, koji su ušli u voćnjak. Kada su ušli u njega, sakati je vidio razno voće na drveću, pa je rekao slijepcu, ja vidim voće, ali ga ne mogu dohvatiti. Slijepac je tada rekao, sakatom, ja ga mogu dohvatiti, ali ga ne vidim. Sakat je rekao, slijepome, dođi, podigni me da ga uberem. Slijepac ga je podigao, a sakati mu naređivao kuda da ga nosi kako bi ubrao plodove. Melek ih je potom upitao, koji od njih je zaslužio kaznu? Rekli su obojica. Zašto? Zajednički su učestvovali u branju tuđega voća. Isti kaže slučaj je i sa vama. Rekao im je. Ovu predaju bilježi Ibn Taymiyyah rahimahullah u čuvenom njegovom dijelu Međmu'ul Fetava. Četvrti tom, 222. Kaže, isto također Ibn Taymiyyah, kaže, islamski učenjaci su saglasni da je duša stvorena. Mnogi učenjaci su prenijeli i zabilježili taj konsenzus. Postoji, draga braćo i sestre, nekoliko vrsta duše. Ili nefsa. Uzvišeni Allah nam je u Kur'anu rekao da postoji tri vrste duše. Prva vrsta o kojoj govori Allah subhanahu wa ta'ala jeste duša koja je sklona zlu. Ona se spominje, ta vrsta duše je tako, govorili smo čim se jedan put na našim dersovima, suri Jusuf je tako, kada je Zulejha ipak priznala na kraju da je ona kriva za sve, tako i za onaj slučaj Jusufa i Seram, i ona je, što je kazala? El ane has has al haq, on en ala vatuhu an nefsihi wa inna hu remina sad. Počinje posle druga sada, vama uberri u nefsi, inna nefse la emaratum bisu. Pazite, dakle, Allah spominje, dakle, ovdje ovu vrstu duše, koja je sklona zlu, naginje ka zlu. Kazala je Zulejha, ja ne pravdam sebe. Hoće da kaže, takvi smo mi sami. To što sam ja luda bila za Jusufom i što sam htjela i da ga napasnem i ovo i ono, kaže, takvi smo mi ljudi. Inna nefsele maratum bisu. Doista, kaže, je duša sklona zlu. Ali je vrlo inteligentna žena. Pa znam. I zaista to tako. Dakle, ovdje Allah spominje tu vrstu zla, vrstu duše, da je sklona zlu. Druga vrsta je duša koja samu sebe kori. Nefsu lawame. Ona se spominja tako u suri Al-Qiyame. Se Allah kune kaže wala la uksimu bi yawm al-qiyame, wala uksimu bi nefsi lawame. Kunem se kijametom, kijametskim danom i kunem se dušom, kaže Allah, koja samu sebe kori. Koja sebe kori. I zatim treća vrsta duše i nefsa jeste onaj duša smirena, duša, i ona se, znate, spominje u suri Al-Fajr, kad Allah kaže ja ejetuhel nefsul mutmainna, o ti dušo smirena. Da, to će se i kazati na samrti, sjećate se kad smo govorili pred onim dersovima, o kada bude vjernička duša, o ti dušo smirena. Tad se mora smiriti. Evo ovdje nije, ne misli se na to. Neće se smiriti u mene. Ona u tom času kada ona dođe, eđer,
nego se zaista ovdje misli o toj duši, duši, dobroj duši. Onaj, ali ovdje samo treba nešto napomenuti. Ovdje se ne misli da čovjek ima, da čovjek ima tri vrste duše. Je tako? Ne, nego, kaže ulema, po čemu se radi? Nego, da duša ima više osobina. Ne sada neko shvati, a zar čovjek ima tri vrste duša? U sebi nosi tri vrste. Ne. Nego, dakle, aludira na svojstva i stanja jedne te iste duše. Recimo, kaže ulema, ako o prvoj vrsti duše, onoj koja stvara su, kaže, ako strasti nadvladaju dušu zbog grijeha i loših dijela koja čini takva duša, ona postaje onda takvom dušom, slovom zlu. Su. Amara bi su. Ili druga vrsta, ona koja kori sebe, kaže, duša koja kori samu sebi je duša zapravo koja se pokaje kada počini grije. Tako. Ili nakon što učini loše dijelo. Ona se zato, kaže, i naziva dušom koja sebe kori. To jest kori vlasnika te duše zbog počinjenog grijeha. Odnosno zbog toga, kaže, što se dvoumi između činjena dobrih ili loših dijela. I treća ona vrsta smirena duša je duša koja voli dobro samo i želi da ga čini. Prezire svoje grijehe i ne želi da ih čini. O svojstvima duše, kaže imam Tahavi, rahimahullah, u njegovoj poslanici, nakon što je spomenuo vrste duša, kazao je imam Tahavi, čuveni, kaže, u stvari to je jedna duša sa svojim svojstvima. To je duša koja je sklona zlu, pa kada se suoči sa imanom, kaže, postaje duša koja sama sebe kori. To je kada počini grije, kori svog vlasnika zbog njega. Ona se također dvoumi, kaže, između dobra i zla. Kada kod nje ojača ima, e onda ona, kaže, postaje smirana duša. Tako ovo lijepo objasnio imam Tahavi, rahimahullah. Sljedeće pitanje, da li duše umiru? Kaže ulema, duše su, kaže, bez sumnje stvorene, tako? One su neuništive i ne nestaju. Njihova smrt je samo šta? Ono što mi kažemo smrt je zapravo samo napuštanje tijela duše. Dakle, zapravo i nema smrti. Zato i mi, interesantno, stvarno, pogotovo naše prethodne generacije, nikada nisu, kažu, umro. Nikad nije rije, to sad je ovo zadnji, možda, nekoliko decenija, zadnji, a samo preselio. Stvarno je, i stvarno je to tako, dakle, nema umro, nema smrti. O toj zapravo smrti, koju Allah spominje u Koranu, illa meutetene una, osim one prve smrti, kako Allah kaže, zapravo to je, nije pravo, nema smrti, nego zapravo samo izlazak duše ili napuštanje duše tijela. Kada se po drugi puta puhne urok, duša će se vratiti u tijelo. Ako se razmišlja o hadisima koji govore o ovoj tematici, dakle, boravak duša u berzahu, zapazit ćemo da duše u zagrobnom životu neće biti sve duše na jednom mjestu. I da neće imati isti tretman i isti položaj, braću i sestre. I tu će, dakle, biti deređa. I tu će, dakle, različitih i raznih boravaka duša biti. Boravišta. U berzahu, kao i u džennetu. Pogledajte kakvi sve ima položaj. U berzahu ili stepena. Prvo, najveći stepen su duše poslanika, ali i Musa. Njihove duše će biti na najvećim stepenima i to mjesto se zove Ar-Rafikul A'la. I znate da je Aisha prenosi šta je izgovarao. Među posljednjim riječima poslanikovim je bilo šta? Allahu moj, ali i ovo, Ar-Rafikul A'la, Ar-Rafikul A'la. Dakle, kada mu je duša pri izlasku duš govorio zadnje riječi, posljednje su bile, Bože moj, odabiram
najveće društvo, najuzvišenije društvo, Ar-Rafiqul A'la. Zatim slijede duše šehida. Nakon duše poslanika, duše šehida. O njima Allah subhanahu wa ta'ala šta kaže u Kur'anu? Surja Ali Imran, 169. ayet. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءَ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Kaže Allah, i nikako, nipošto nemoj smatrati mrtvima one koji su, šta, ubijeni. Ne, kaže, oni su živi, oni, onaj, su عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ i u obilju su kod svog gospodara. Jo za kum, bivaju osobljivani s vama. Mesruk je o ovom ajetu pitao Abdullah ibn Mes'uda, o ovom ajetu. Našto je Abdullah ibn Mes'ud rekao, radi Allahom, kaže, mi smo, kaže, o ovom ajetu pitali poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa nam je rekao, njihove duše su gdje? Duše šehida. Tumači, dakle, ovaj ajet. Htio da Abdullah ibn Mesud je lično, kaže, pitali smo poslanikom ajetu. Kaže, duše šehida su u jednjacima zelenih ptica, koje borave u kandilima koji su obješeni u aršu. Lete po džennetu kuda hoće, pa se ponovo vraćaju u te kandilje. Ovaj hadis bilježi muslim. Međutim, također treba, braću i sestre, napomenuti da te položaje i povlastice će imati samo duše nekih šehida. Kaže ulema, interesantno. Ne svi šehidi. Otkud to? Kako to? Zato što će neke duše šehida biti spriječene da uđu u džennet zbog duga. Iako je on šehid, iako je on poginu ima Allaha, primjer mu, tako reći, šehadet njegov. Ali neće moći da uđe u džennet zbog duga. A kaže ulema, kaže i ovdje, kaže, isto, svi šehidi neće imati onaj taj stepen šehida u berzaku. Abdullah ibn Džahš prenosi da je neki čovjek došao poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, i upitao, ja Rasulallah, šta mi pripada ako poginem na Allahovom putu? Odgovorio džennetu. Nakon što je krenuo, taj čovjek poslanik je rekao, osim ako ne budeš imao duga. O čemu me je, kaže Džibril, malo prije obavijestio. Ovaj hadis bilježi Ahmed i Sahih. Zatim slijedi duše dobrih vjernika. One će biti okačene od džennetsko drveće i kaže Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, duše vjernika će biti ptice okačene od džennetska drveća sve dok ih Allah na sudnjem danu ne vrati u njihova tijela. Bilježi ga Ahmed ibn Mađe, Nesai i Malik i hadis je sahih. Koja je, dakle, razlika između šehida i dobrih vjernika? A? Dakle, duša šehida, razlika što će duša šehida biti gdje? U jednjacima, tako, zelenih ptica, a šta vjernika? Biće u jednjacima ptice. Ptica okačenju na dženevsko drveće i plodove. Duše vjernika će se susretati u džennetu. Ebu Hurejre bilježi da je poslanik rekao, kada meleki smrti donesu dušu vjernika na nebesa, nebeski meleki će kazati, koliko je samo prijatan ovaj miris koji vam dolazi sa zemlje. Zatim će vjernikovu dušu dovesti do ostalih vjerničkih duša. One će ju se obradovati više nego što se neko vaš obraduje nekom komu dođe nakon dugog odsustva. Duše će je upitati šta je sa tim i s tim. Dakle, s tim sinom, šta je uradio taj i taj. Reći će im se,
Ma pusti ga, pustite ga, bio je na dunjalku loš. Nova duša će reći, umro je, zar vam nije došao? Reći će, odveli su ga u bezdan. Ovaj hadis bilježi Nesai. Zatim duše griješnika. Dakle, to su onaj griješnici, lašci, dakle, bit će kažnjavani sa železnom šipkom koja će im se provadati kroz usta i izlaziti na potiljak. Sve tako u hadisima, tako kazao, i to će biti tako sve do sudnjega dana. Onima koji namjerno ostavljaju namaze, subhanallah, razbijat će im se glava sa velikim kamenom sve do sudnjega dana. Bludnici i bludnice će biti gori u kazanima ispod kojih će se ložiti vatra sve do sudnjega dana. Onaj ko uzima kamatu, sve do sudnjega dana će plivati u rijeci od krvi i kad god pokuša da izađe, ubacit će mu se kamen u usta i ponovo će biti vraćen u nju. Na'udhu billahi ta'ala. Ovaj hadis bilježi Buharija, dakle to je skupina griješnika, eto kakav će njihov hal biti u berzeskom svijetu, dakle u svijetu kabura. I normalno, najgori stepen duša u berzehu je stepen nevjernika. Sljedeće pitanje, šta je sa dušom djece? Djeca, dakle, koja nisu dosegla punoljetnost, buluk, postavlja ulema pitanje, šta će s njima biti ubrzao? Prvoj ahiretskoj stanici. I ovdje, kada ulema govori, braću i sestre, o ovom pitanju, ulema pravi razliku, zamislite, između djece muslimana i djece nemuslimana. Svanama. Ja, kada sam ovo stvarno čitao, ja prvi puta sam ovo, bilo mi je, sam bio mišljenja stvarno da, mislio sam da je konsenzus islamskih učenjaka, da dakle sva ulema je mišljenja da nema razlike tako, da li je vjernik ili nevjernik dijete. Dijete, dakle, nije bilo punoljetno, bezgriješno, tako. Međutim, veliki broj, zamislite, ima uleme koja pravi razliku. I sada ćemo navesti, poslušati samo ovo, veoma zanimljivo. Počet ćemo sa dušama djece muslimana. Kaže Imam Nevevi, čuveni rahimahullah, kaže, islamski relevantni učenjaci su saglasni da će djeca muslimana biti u džennetu, dok se neki o tome nisu izjasnili zbog hadisa koje prenosi Aisha. Nevevi ovdje aludira događaj u kom je umrlo dijete nekom ensariji, pa je Aisha radijallahu anha rekla, blago njemu, niti je uradilo bilo kakav grijeh, niti ga je doživjelo. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na to rekao, da neće biti šta drugo Aisha, Allah je zaista stvorio stvorenja za džennet koja su mu dostojna. Učenjaci ovaj hadis razumijevaju na dva načina, ovaj hadis Aiši. Kažu, kad je postavio poslanik pitanje, da neće biti šta drugo Aiša, sad može da bude to različito tumačeno, tako ovo pitanje ovog poslanika. Kaže ulema, poslanik je ovim riječima dao do znanja Aiši da ne donosi ushitrene zaključke, bez dokaza. To je jedno mišljenje. Drugo, kaže, poslanik alejhiselam je možda ovo rekao prije nego što mu je objavljeno da će djeca muslimana u džennetu. I onda Kurtubi na kraju kaže, rahimahullah, kaže, Kurtubi poriče da postoje bilo kakve dileme kod islamskih učenjaka po pitanju ulaska djece muslimana u džennetu. Postoje, kaže, Kurtubi navodi sa dokaže, postoje vjerodostojni hadisi u kojima se eksplicite potvrđuje da će djeca koja umru prije punoljetstva onaj uvesti svoje roditelje u džennet. Evo recimo hadis Ebu Hurejre radijallahu anhu, kaže, prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kome umru tri djeteta
prije njihovog punoljetstva, ona će mu biti zaštita od džehennemske vatre i uvest će ga u džennet. Jedan od hadisa, pa kažu, evo dokaza. Enes ibn Malik, radijallahu anhu, prenosi da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, kaže, svakoga muslimana kojem su umrla tri djeteta prije punoljetstva, ona će ga uvest u džennet. Zbog njegove milosti prema njima. Kada je umro poslanik, kada je preselio poslanik, sallallahu alaihi wasallam, poslanikov sin Ibrahim, on je rekao, dakle poslanik je rekao, nakon smrti njegovog sina Ibrahima, i ovaj hadis bilježi onaj, sve ove dosad hadise bilježi Buharija, pa i ovaj, rekao je poslanik, on će imati dojenu u džennetu. Kada mu sin preselio Ibrahim, rekao, on će imati svoju dojenu u džennetu. Dakle, pa ovo su sve argumenti i dokazi da će šta? Djeca muslimana, dakle tu nema šube, da će biti dženetlije. To također hadis, muslimani i njihova djeca će u džennet, a ne muslimani i njihova djeca će u džehennem. Ovaj hadis bilježi Abdullah ibn Ahmed u Zijadatima od Alija, a navodi ga i Ibn Hajar u Fedhu. E šta sad djeca ne muslimana? Po pitanju, kaže, konačnog ishoda duša djece nemuslimana, kaže, ne postoji, nema jedinstven stav. Ovdje kod djece muslimana, dakle, to jedino malo je bilo tamo kod onog hadisa, je tako, Ajše, ali odmah je to razjašnjeno. Onaj, kad je ono samo poslanik pitao, a po ono pitanje pa su razjasnili. Ali kod ove, sad, kod djece nemuslimana, nemamo jedinstven stav. Uzrok zašto toj dilemi su mnogobrojni dokazi šta koji su međusobno ili kontradiktorni ili su spekulativni pa se mogu tumačiti i razumijevati na više načina. Evo, recimo, nekoliko tih mišljenja. Jedan, kaže u dio uleme, kaže, duše takve djece nemuslimana, prepuštene su Allahovoj volji. To je jedno mišljenje. To je mišljenje dva Hamada, Ibn Mubareka, Ishaka, imama Šafije, Ibn Abdul Bara, Malika i drugi. I oni ga kaže, temelje, vidite, nema, subhan, ovo je ljepota Islama, braću. Wallahi, uvijek se ja sam zadivim. Za svaku priču, za svaki govor, za svako mišljenje moraš imati dokaz. Nema hićaja, nema ishave, rekao ja, rekao on. Da, donesi dokaz, čvrst dokaz. Ako imaš mišljenje, na osnovu čega si donio to mišljenje? Ovo je ljepota Islama. I snaga, jačina Islama, da je Islam su braćo, zapamtite ovo. Kogod priča nešto iz Have, nema od toga ništa. Odmah mu stolu kaže, donesi dokaz, delil. Argument. Islam je argument, braćo. Tako glasi ono hadis, onaj ajet. Često je bio ono studio sedil onaj što je predavanja si na YouTube-u. Možete u suri Jusuf, da, subhanallah. Jeste tako. Ovaj ajet, ono svako od nas, ne samo daja svaki. Mi smo svi na neki način daje. Ali ovdje se vidi ljepota i jačina i argumentovani sam. Kaže, reci Muhammede, ovo je moj put. To tako ga Allah uči. Hazihi se bili. Ja pozivam na argumentu. Ene wa mani tebani. Ja i oni koji me slijede. Pozivam, znači Allahu, pozivam, ali sa argumentom. Ja sam prvi oni koji se da tako pokoravljamo. Dakle, bez, evo te, pogledajte ovi mišljenja, evo jedno, dakle, ovo, kaže, duše su prepuštene Allah. Ne znamo šta će biti s dušama, recimo, djece nemuslimana. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže, evo ga hadis. Bileži ga Abdullah ibn Ahmed. Havalite, Buharija bileži ovaj hadis. To je sahih hadis. Allahov poslanik je bio upitan o djeci nemuslimana. Pa je rekao,
Allah najbolje zna šta bi ona radila da nisu umrla. Ponavljam. Kaže poslanik Allahov sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna šta bi ona radila da nisu umrla. I ovo je dokaz za ovih koji kažu, mi prepuštamo samo to. Allah zna šta će biti s tom djecom. Kakav će njihov ishod biti poslije smrti. Drugo mišljenje. Ona će na sudnjeme danu, kaže, slijediti svoje roditelje. To jest, djeca muslimana će zajedno sa svojim roditeljima u dženetu. A djeca nemuslimana će sa svojim roditeljima nemuslimanima zajedno u dženetu. Oni imaju argument, navode argument, a i Haridžije također argumentuju ovo, kažu dova Nuha Isa, u kojoj je molio Allaha šta? Da na zemlji ne ostavi nijednog nevjernika. Da li ima sura Nuh. I nakon što je sve živo pokušao tako, i on diže ruke na kraju, kaže ja, jeste, kaže de ja, Allah, nemoj ostaviti nijednog više nevjernika na zemlji. Pa ovi kažu, uzimaju dokaz za to, za njihovo mišljenje. Međutim, kaže ulema, ovo je bila samo specifičnost Nuha. Ovo je samo za njega. Ne možeš ti to da paušaliziraš. Ovo je samo bilo, kažu, onaj, samo njemu. Has, samo za vezano za Nuha, Nuha i Sram. Treće mišljenje. Djeca nemuslimana će biti između dženneta i džehennema. Jer nisu radila dobra djela. Kaže, pada zbog njih uđu u džennet, a niti su griješila. Pada zbog toga uđu u džennet. Interesantno je ovo mišljenje. Četvrto, kaže, sljedeće mišljenje jeste da će takva djeca biti posluge džennetlijama. U hadisu se navodi da će djeca nemuslimana biti posluga džennetlijama. Pogledajte. Sto ovdje bilježi ovaj hadis Ebu Davud, Ebu Jala, Taberani i Bezar. Doduše, Daf. Daif je ovaj hadis i zato ova ulema koja spori ovo mišljenje kažu ne možemo takav hadis, pošto ima slabost, ne možemo da kažemo da je to dokaz. Ali ovi fataju se za ovaj dokaz i kažu, navode ovaj slabi hadis, kažu onaj da je poslanik rekao djeca nemuslimana će biti posluga dženetlijama. A mi znate šta? Da se sa slabim hadisima šta ne mogu dokazivati? Doktrini narne. Stvari akajda, dakle, ne može. To je suhala. Ne moš ti, ako nije sahih hadis, onaj, ne moš da bilo koju stvar vezanu za akajd sam kvani, da bude to dokaz. Nema. Jer je u pitanju vjerovanje. Nema, tu moraju najbolji dokazi, najčvršći dokazi. Tako da ovo mišljenje otpada. Peto mišljenje, kaže, bit će pretvorena u prašinu. To se mišljenje prenosi od nekog Semameta ibn Ešreza. Šesto mišljenje, bit će u džehennem. Interesantno, ovo mišljenje Kadija Ijad pripisuje Ahmedu. Međutim, ibn Tejmije, rahimahullah, kaže, negira i kaže, otvrdi da imam Ahmed apsolutno nije zastupao takvo mišljenje, nego da su ga zastupali neki od njegovih učenika i nekih sledbenika. Sedmo mišljenje, kaže, ta djeca nevjernika bit će ispitana i iskušana na sudnjem danu. Dakle, ona jesu umrla, preselila prije punoljetstva, ali će im Allah, subhanahu ta'ala, prirediti ispit. I bit će iskušana. Tada će, kaže, im biti predočena vatra. A potom će im se narediti da uđu u vatru. Ko od njih šta uđe u vatru, šta, ona će za njega biti hladna, je tako, i spasonosna, kao što je za Ibrahima je sam bila. Ako odbije da uđe, bit će kažnjen. Je to istina. Jer bit će djece tad, kao kad im bude predočena vatra i bude rečeno uđe u vatru. Bit kad im Allah kaže, čekaj, pa zašto ja radim? Ja nisam ništa radio sad. Kažu, to ispit. Ne smiješ da pitaš, radi što ti Allah kaže. Tako da će pasti na taj ispit, da ovo je od jednog mišljenja. Isto kao što ovo se veže šta?
za luđake, oni koji umru prije nego što njih, ili prije nego što njih dođe, što je dobro Allahova uputa. Isto, šta biva sa njima na sudnjem danu? I to u islamskom lehu ima odgovor. Šta je sa luđacima na sudnjem danu? Ahmacima, luđacima. Šta je sa onima do kojih nije došla objava? Pa je, dosta u Leme kažu, bit će im kao i ovoj djeci, bit će im predočena vatra i bit će na ispitu. Uđu vatru. Ko bude rekao, pa ja neću, pa ja ovo, pa osi na ispitu. Oni koji budu poslušali, dakle, bez ušli vatru, oni su spašeni. Ta vatra će za njih biti spasonosna. U dva sahiha se bilježi hadis u kojem je poslanik rekao, sallallahu alaihi wa sallam, na sudnjem danu će se ljudima narediti da učine oni, ovo je dokaz za njihovo mišljenje. Na osnovu čega oni donose mišljenje? Kažu, pa ima ajet, kaže u Kur'anu. Ima ajet u Kur'anu u suri Al-Qalam. يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ وَيُدَعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِعُونَ. Kaže Allah, na dan kada bude nepodnošljivo i kada budu pozvani da lice na tle padnu, pa ne budu mogli. Tada će im se kazati, učinite se, a neće moći. Pa oni da te uzima analogno ovom je ajetu, onaj dokaz za njihovo mišljenje. I osmo mišljenje, braću i sestre, djeca nevjernika će biti u džennetu. I Nevevi Rahimahullah kaže, ovo mišljenje je najprihvatljivije. I preferiraju ga svi relevantni učenjaci. Ovo bilježi Ibn Hajar, u Fethul Bari, 3. tomu, 291. Na osnovu čega? Dokaz kažu ajet Allahov i to je generalno pravilo, zlatno pravilo. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Kaže Allah, i mi nikoga nećemo kazniti ili nikoga ne kažnjavamo dok im ne pošaljemo poslanika. Oni kažu, prema tome kaže, ako Allah ne kažnjava umne, pogledajte sad njegovu, i punoljetne do kojih nije doprla njegova vjera, onda je, kaže, realnije, bilo bi prihvatljivije, normalnije, da ne kazni onog ko nije dostigao punoljetstva. Pogledajte sad, kako imaju ljudi, kako razumijevaju ajet. Dakle, ću da kažu, ako Allah neće kazniti one do kojih nije doprla objava, luđaki i tako dalje, pa zar kaže nije preče da Allah onda ne kazni djecu, bez ovo što su nevjernici. I ovo, dakle, je najprihvatljivije mišljenje, zapamtite, dakle, alhamdulillah, dakle, najprihvatljivije mišljenje je djeca neće biti u džehennemu. Tako je, dakle, većina uleme kaže i muslimanska i nemuslimanska djeca, jer su to djeca, nisu dostigla buluk, nisu dostigla onaj puno djeca. Postoje i braću i mnogobrojni vjerodostojni hadisi koji potvrđuju mišljenje, recimo, Hamza, Muavina čerka. Ovaj hadis bilježi Ebu Jala i kažu da mu je lanac dobar, hasan. Kaže Hamza, Muavina čerka, da je upitala Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ja Rasulallah, ko će biti u džennetu? Pa je poslanik rekao, u džennetu će biti poslanici, šehidi i djeca. I ovdje poslanik nije rekao da su to muslimanska, ne muslimanska, rekao šehidi, poslanici i djeca. I ovo je dakle čvrst dokaz, jak argument. Također Enes radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, halalite, ovaj prethodni hadis je Ahmed, bilježi, a ovaj sad Ebu Jara. Kaže, Enes prenosi da je poslanik rekao, molio sam svoga gospodara da ne kažnjava potomstva ljudi, pa mi je Allah uslišao to. Pogledajte hadis. Molio sam, kaže Allah, da ne kazni potomstvo Adamu, ljudi, pa mi je Allah uslišao ovu dobu.
Prema tome, dakle, po pitanju mjesta boravka djece nemuslimana u Berzahu, najispravnije mišljenje je da će ta djeca biti u džennetu kao i djeca muslimana. Koliko sati, halajte? I ne bi više, malo po malo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam Allah spusti njegov bereket u ovom našem dersu večerašnjem, da nam Allah primi i u kaboli i upiše u ovo i baditi dobro djelo, da Allah bude zadovoljan s nama, da se okoristimo, da nam Allah poveća znanje i da vas Allah nagradi. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala vas da Allah nagradi onom nagradom potpunog hađa. Allahumma amin, ya Rabbi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. A vi molite za mene. Ja, poslanik kaže i za Muamere efendu, halalite zlo, onaj Muamere efendi isto kad bude, šta se neće Muamere, molite Allaha, ja ozbiljno kažem, braćo, molimo jedan drugog za Allaha. Boga mi smo slabi u tome, šeitan nas zavarava, onaj, jer zapamti malo na kraju, samo ovo da se koristimo. Had poslanik Ali Isram kaže, dova brata za brata u odsustvu se prima. Kao što se prima dova roditelja za dijete, bolesnikova dova, musafirova dova, dova mazluma, sve to spomenuto. I zamislite dova brata muslimana. Ne moraš ti to njemu i ne moraš mu pričati, ja dovim za tebe. Evo, Allah to zna. Dovi, ja rabi Allahu, daj mu, podaj mu, ili ako ima neki problem, otkloni mu tu brigu, tu muku, Allahu kabuli mu ovo, pa i mi molimo, Muamer i ja, molimo vas da nam činite dovu, a i mi činimo dovu za vas, da vas Allah nagradi, mi se ostavili što kažu, svoje kuće i slobodno vrijeme, ali zato ćemo, inša Allah, to treba čvrstvo, imat ćemo nagradu. I ovako ćemo biti u džennetu zajedno, inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.